الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفرته الله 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 رسلا أهدى السبل هذه الأمم لشريعته الله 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 كنز الكرم مولى النعم هذه الأمم لإجابته كنز الكرم صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين Neka je slava i hvala Allahu subhanahu wa ta'ala onolika kolika je njegova veličina i koliko samo Allahu subhanahu wa ta'ala dolikuje. Neka je salavat i salam na Allahovog poslanika Muhammeda Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallame, na njegovu časnu porodicu, sve ashabe i sve muslimane koji slijede u dobru do sudnjega dana. Kada se uči ikamet za fard namaz, propisani namaz i čovjek pristiže, ulazi u mesdžid, nema vremena da klanja tahijatul mesdžid. Dakle, ikamet se uči. Imam Ahmed ibn Hanbel alihi rahmetullah je bio mišljenja da je poželjno sjesti dok se ne završi ikamet, zatim ustati. Iako, dakle, nije klanjao tahijatul mescid. Ibn Mansur kaže, vidio sam Ebu Abdillaha Ahmed ibn Hanbel alihi rahmetullah kako izlazi na akšam namaz, pa je došao do safa i namjeravao da klanja, međutim, počeo je muezzin da uči ikamet pa je sjeo. Međutim, dakle, što se tiče ovog postupka, nema ništa vjerodostojno od Allahovog poslanika, alihi salatu sam, prenešeno. Također, Al-Hallal prenosi od Abdurrahmana ibn Abi Lejle da je Allahov poslanik, alihi salatu sam, došao dok je Bilal učio iqamet pa je sjeo. Međutim, hadis je slab, lanac prenosilaca je prekinut. Također, Ebu Hafs al-Akberi bilježi na drugi način da je Allahov poslanik, alihi salatu sam, došao, a Bilal je učio ezan pa je sjeo. Šejhul Islam ibn Taymije alejhi rahmetullah u svom vrijednom komentaru na Šerh Umdet al-Fiqh kaže da ustajanje prije ikameta nije propisano, a tahijetul mescid spada, dakle klanjanje tahijetul mescida spada sa ikametom, jer kada se ikamet prouči, onda nema drugog namaza osim namaza za koji je ikamet proučen. I također kaže da je Bilal radijallahu ta'ala učio ezan i ikamet na krovu mescida, pa je, dakle, trebalo vremena dok on ode i dok se vrati. I zbog toga, ako se i prihvate ovi hadisi da su vjerodostojni, da su dobri, da se mogu koristiti za dokaze, onda se kaže da je Allahov poslanik, alihi salatu wasalam, ako je vjerodostojno, dakle, sjedio upravo zbog toga što je trebalo Bilalu da se vrati, jeli sa krova mesdžida da dođe među prisutne džematlije i da otpočne namaz. Kada se ustaje prilikom slušanja ikameta? Čovjeku se propisuje da ustane na namaz dok mu ezin uči ikamet u onom vremenu koje mu je potrebno, dakle koliko mu je potrebno da ustane, pripremi se za namaz, svoje mjesto poravna sa ostalim džematlijama u safu i da stigne na početni tekbir. Ništa jasno, određeno, vjerodostojno od Allahovog poslanika alihi salatu wasalam se ne prenosi kod kojih riječi prilikom učenja ikameta džematlije trebaju ustati. Ništa vjerodostojno od Allahovog poslanika alihi salatu wasalam se ne prenosi. Imam Malik u svome vrijednom dijelu Al-Muwatta pod brojem 180 kaže, nisam čuo ništa o ustajanju na namaz kada se uči ikamet za namaz u određenom trenutku. Kod određenog trenutka da treba ustati. Smatram, kaže Imam Malik alejhi rahmetullah, smatram da to ovisi, razlikuje se od stanja ljudi. Ima ljudi koji se lako dižu, ima ljudi koji su stariji pa im je teško ustati, dakle to se odnosi na ljude, zavisi od njih koje kakvog stanja, koliko mu je potrebno da ustane, poravna svoje mjesto i da dakle stigne početni tekbir. Postoji
postoje govori islamskih učenjaka drugih. Postoje razna mišljenja. Tako imam Šafija, Davude Zahiri, Ibn al-Musayyab, Salim, sluga Abdullah ibn Omera, Ibn Šihabe, Zuhri, Iraq ibn Malik, Ebu Qilabe, Omer ibn Abdulaziz, alihim rahmetullah ajma'in, su bili mišljenja da kod početka ikameta, čim zauči ikameta, treba ustati. To je bilo njihovo mišljenje. Spominjamo samo da znate koja sva mišljenja postoje, iako ništa jasno vjerodostojno nema od Allahovog poslanika alihi salatu sam po ovom pitanju. Tako Ibn Šihabe Zuhri prenosi od onih koji su bili prije njega i kaže, ljudi bi čekali, pa kada bi muezzin otpočeo sa ikametom i rekao Allahu Ekber, oni bi ustajali. Kako bilježi Abdurazak u svom Musannefu. Također Sejid ibn Mansur ibn Abdelbar bilježi od Ibn Musayyeba da je rekao, kada muezzin kaže Allahu Ekber, odmah na početku obaveza je ustati. To je dakle bilo mišljenje Ibn Musayyeba. Ethram i Ibn Abdelbar bilježe od Omera ibn Abdelaziza da je rekao, kada čuješ poziv na ikamet, kada otpočinje ikamet, onda dakle budi prvi koji ćeš se odazvati tom pozivu. Imam Ahmed, alihi rahmetullah, je zauzeo stav kojeg je bio i, dakle, Enes ibn Malik, plemeniti ashab, također Hasan al-Basri ibn Sirin, da se ustaje kod riječi muezzina kad kameti sala. A tako Ibn Abi Shejbe ibn Abdul Barr prenosi od Ibn Mubareka, od Ebu Jali, da je rekao, vidio sam Enesa ibn Malika, radijallahu talan, da kada je rečeno kad kameti sala, prilikom učenja ikameta, da je skočio u stav. Ibn Abi Shejbe također, Ibn Abdul Barr bilježe od Hišama, da Hasan al-Basri ibn Sirin su mrzili ustajanje prije ovih riječi, prije kad kameti sala. Ebu Hanife alihi rahmetullah, učenjaci Kufe, drugi učenjaci Kufe su bili stava da se ustaje na namaz kod riječi hajje al-fala. Uglavnom, dakle, ništa vjerodostojno jasno se ne prenosi od Allahovog poslanika alihi salacom i ne možemo, dakle, nikoga zaduživati, opterećivati, naređivati da ustaje kod određenih riječi jeli prilikom učenja ikameta, već, kao što kaže Imam Malik, jeli ustaje čovjek onako koliko vidi, dakle, da mu je potrebno vremena. Ako je čovjek stariji, pa mu je poteško se dignuti sa svoga mjesta, treba, dakle, duže vremena da pogleda lijevo, desno, da se, jeli, poravna, to zavisi, dakle, od njegovog stanja, dok, dakle, ništa vjerodostojno kod određenih riječi ikameta da se obaveže, da se ljudi obavežu, da se dignu, jeli, ništa se ne prenosi. Ukoliko imam ne bude došao u mesdžid, džematlije neće odpočeti sa namazom sve dok ne vide imama. Čak da se ikameti prouči, džematlije neće odpočinjati sve dok ne dođe imam ili dok ne dođe haber zbog čega kasni imam. Zbog hadisa Allahovog poslanika alihi salacom, kako bilježe imami Buharija i Muslim, od Ebu Katade radijallahu talan da je rekao Allahov poslanik, ida uqimeti sala, fela tekumu hatta tarouni. Kada se prouči ikamet za namaz, nemoj da odpočinjete sa namazom sve dok me ne vidite. Da dolazim. Dakle, ja sam taj koji predvodi namaz, ne odpočinjite vi sa namazom dok ne dođe imam. Imam neće odpočeti namaz sve dok mu ezin ne završi sa ezanom. Imam neće donijeti početni tekbir, tekbiratul ihram, sve dok mu ezin ne završi u potpunosti sa ezanom. Ukoliko bi donio početni tekbir, tekbiratul ihram prije nego što mu ezin završi sa ezanom, inša Allahu ta'ala njegov namaz je ispravan, ali se dakle u ovom pitanju razišao sa sunnetom Allahovog poslanika alihi salatu wasalam. Koje riječi i postupci su propisani prije tekbira, početnog tekbira, tekbiratul ihram? Ništa vjerodostojno ne prenosi se od Allahovog poslanika alihi salatu wasalam po pitanju zikra, po pitanju dova, da se uče prije početnog tekbira. Ništa vjerodostojno se ne prenosi izuzev poravnavanja safova, izuzev upotrebe misvaka i od, dakle, riječi da se poravna saf. Ako je potrebno, dakle, da se prođe, da se poravna, ako nije to potrebno, dakle, da se upozori riječima da se poravna saf i, dakle, upotreba misvaka. Što se tiče zikrova, dova, određenih nijeta koje spominju islamski učenjaci, uz, dakle, veliko uvažavanje, ništa od toga nije vjerodostojno preneseno od Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, niti ashaba, niti tabiina. Tako, dakle, da je to novina u vjeri. Niječenje, učenje određenih zikrova, izgovaranje stagfirullah, stagfirullah, stagfirullah prije početnog tekvira, dakle, ništa vjerodostojno po tom pitanju se ne prenosi od Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, niti ashaba, niti
tabijina. Poravnavanje safova je dakle od sunneta, od praksi Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, i oko toga se slažu islamski učenjaci. Čak poneki prenose iđma, konsenzus, je dakle od sunneta da se poravna saf. Pojedini islamski učenjaci to smatraju obavezom, obavezom. Čak pojedini smatraju da namaz nije ispravan onome ko ne poravna, ne upotpuni, ne poravna svoje mjesto u safu. Pa Imam Buhari, alejhi rahmetullah, u svome sahihu naslovio je poglavlje na sljedeći način: poglavlje o grijehu onoga koji ne poravna, ne upotpuni saf. Iz ovih njegovih riječi zaključuju islamski učenjaci da je on smatrao dakle obavezom da se poravna saf, Imam Buhari, alejhi rahmetullah. Dok Ibn Hazm al-Andalusi, alejhi rahmetullah, je smatrao da čovjek u namaz nije ispravan ukoliko ne poravna saf. Iako je dakle ovo malo mišljenje podaleko. Svoj stav je dokazivao postupkom Omera ibn al-Hattaba radijallahu ta'ala, koji bi udarao štapom one koji bi izašli ispred safa, pa bi ga vraćao dakle štapom, kako se prenosi da je jedne prilike Ebu Osmana Nehdija jeli udario po nozi da bi ispravio saf. Također vjerodostojno se prenosi od Suvejda ibn Gafele da je rekao: Bilal bi poravnavao naša ramena i udarao bi po našim nogama pred namaz. Dakle, poravnavao bi ih. I nakon ove dvije predaje, ova dva predanja, kaže Ibn Hazm, alejhi rahmetullah, u ovome dokaz obaveznosti poravnavanja safova. Dokaz obaveznosti. I dakle, njegovo mišljenje je bilo da je čovjeku namaz neispravan ukoliko ne poravna. Međutim, drugi islamski učenjaci mu odgovaraju na lijep način da su ashabi radijallahu anhum svi bili ljubomorni na svoju vjeru, pa nisu dozvoljavali ni najmanju pogrešku, pogotovo od onih koji poznaju propise, od musallija, od klanjača, nisu dozvoljavali ni malo odstupanja, pa su bili ljubomorni i na, dakle, kršenje sunneta, kršenje adaba, kršenje mustehaba, pogotovo, dakle, Omer radijallahu ta'ala anhum, kao što vam je poznato, jeli, pa bi, dakle, on činio sa ovim sunnetom i sa mnogim drugim sunnetima, tako da, dakle, njegov postupak ne može se uzeti za dokaz obaveznosti poravnavanja safova. Dakle, većina islamskih učenjaka je na tome stavu da je to sunnet. Najbolje vrijeme za obavljanje namaza svakako, dakle, u vremenu određenom za namaz. Najbolje je namaz obaviti u onom vremenu koje je, dakle, određeno za namaz, shodno riječima Allaha subhanahu wa ta'ala: inna salate kanet alel mu'minine kitabem mavkuta, doista je namaz propisan vjernicima da ga obavljaju u određeno vrijeme. Ibn Đarir, alihi rahmetullah, u svome tefsiru prenosio da uzaje od Muse ibn Sulejmana, od Kasima ibn Muhajmire, da je za riječi Allaha subhanahu wa ta'ala: فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاءُ الصَّلَى, nakon dobrih generacija su došli zli potomci koji su zapostavljali namaz. Pa je Kasim ibn Muhajmire rekao za ove riječi Allaha subhanahu wa ta'ala komentarišući, rekao je: oni su zapostavljali namaska vremena. Pa dakle, nisu namaze obavljali u namaskim vremenima, a da su potpuno ostavili namaz, kaže Kasim ibn Muhajmire, bili bi nevjernici. Ebu Ja'la u svome Musnedu i Bejheqi u svome Sunenu bilježi od Ebu Mus'aba ibn Sada da je upitao svoga babu, jeli, za riječi Allaha subhanahu wa ta'ala, rekao je: o babuka, šta kažeš za riječi Allaha subhanahu wa ta'ala: alladine hum an salatihim sahun, i oni koji su nemarni, zaboravni u svojim namazima. Pa kaže: ko to, babuka moj, nije zaborav u namazu, ko to ne razmišlja u sebi, jeli, dok je u namazu? Pa je rekao: sinčiću, nije značenje Allahu i subhanahu wa ta'ala riječi to što ti namjeravaš, već, dakle, misli se na odgađanje namaskog vremena, na odgađanje, dakle, namaza u namaskom vremenu, odgađanje, zabavlja se sve dok potpuno namasko vrijeme ne izvakti. I sunnet je, kao što smo prošli puta spomenuli, sunnet je, najbolje je da se odmah klanja na početku namaskog vremena, izuzev podne namaza za vrijeme velikih vrućina, izuzev jacije namaza. Ukoliko, dakle, postoji mogućnost da se odgodi jacija namaz do pred polovinu noći, to je onda najbolje. Vrednovanje safova. Vrijednost mjesta iza imama potvrđena je od strane Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, kako bilježi Imam Muslim u svome sahihu, da je rekao Allahov poslanik alihi salatu wasalam: lijelini minkum ulul ahlami wan nuha, neka iza mene stanu učeni i ugledni ljudi.
Dakle, njima pripada to mjesto. Budući da su oni najbolji ljudi i pripada im najbolje mjesto iza imama. Što se tiče desne i lijeve strane safa, kad se klanja, dakle, u džematu, Allah najbolje zna da nema nikakve razlike između desne i lijeve strane. Kada se klanja u džematu za imamom, Allah najbolje zna, dakle, da nema nikakve razlike između desne i lijeve strane. Hadis u kome se kaže inna Allahe wa melaiketehu yusallune ala mejamini sufuf. Doista Allah i njegovi meleki donose salavate. Prošli puta smo govorili šta znači salavati Allaha subhanahu wa ta'ala i drugo na robove. Doista Allah i njegovi meleki donose salavate na one koji klanjaju na desnoj strani safa ili na klanjače na desnoj strani safa. Ovaj hadis su mnogi zabilježili. Ebu Daud, Ibn Mađe, Ibn Adi, Kamlu, Fiddu'afa, također zabilježio Bejheqi u svome sunenu i Bejheqi nakon što je zabilježio u svome sunenu kaže dakle da je pogrešno prenesen ovaj hadis. Lanac prenosilaca je ispravan, kao sunce u zenitu, vjerodostojan. Međutim, dakle, pogrešno je prenesen. Desila se pogreška u prenošenju, dakle u samom tekstu hadisa, pa kaže ono što se pamti, što je vjerodostojno preneseno, jesu riječi Allahov poslanika alejhi salatu vesselam inna Allaha wa malaikatahu yusalluna alalladine yasiluna sufuf. Doista Allah i njegovi meleki donose salavate na one koji upotpunjavaju safove. Dakle, isti lanac prenosilaca, samo je, dakle, desila se greška prilikom prenošenja. I ono što se prenosi o vrednovanju desne strane safa na lijevom, prenosi se samo od ashaba. Prenosi se samo riječi od ashaba. Ništa, dakle, vjerodostojno od Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam, izuzev ovog hadisa. Oko ovog hadisa se podijelili islamski učenjaci, pa neki su ga ocijenili vjerodostojnim, dok, dakle, neki su ga ocijenili slabim zbog, dakle, ovih riječi imama Bejhqija. Oni koji su ga ocijenili vjerodostojnim, ocijenili su ga tako, Allah najbolje zna zbog čega, jeli vrednuju desnu stranu nad lijevom. Od ashaba se prenosi, kako bilježi ima Muslim, od Bera ibn Adiba, da je rekao kunna idha sallina ma rasulillahi sallallahu alihi wa alihi wa sallama ahbebna an nekuna an jaminihi yukbilu alejna bi vajhihi. Kada bismo klanjali sa Allahovim poslanikom alihi salatu wa salam, željeli bismo ili željeli smo da budemo s njegove desne strane kako bi nam se okrenuo svojim licem. To je bila želja ashaba. Želja ashaba je bila da Allahov poslanik alejhi selam, dakle pojedini ashaba, kada preda selam, da prvo koga ugleda, ugleda njih. Ili kada preda selam, završi sa fard namazom, kao što je poznato, zikr se čini nakon fard namaza i u tome je, dakle, veliki ibret, velika pouka za nas. Zikr se čini nakon fard namaza, jer fard, dok klanjamo fard namaz, moguće da je bilo grešaka, da smo bili zaboravni, da smo razmišljali u sebi, pa se taj zikr čini da se te praznine, te greške, ti nedostaci u tom fardu, jer ćemo biti pitani za fard, da se upotpuni. Kao što Allah dželle dželaluhu tamo u suri Alu Imran, na trećoj strani, početak trećoj strani, spominje ko su bogobojazni robovi. Ko su bogobojazni robovi? Pa kaže as-sabirine, was-sadiqine, wal-qanitine, wal-munfiqine, wal-mustagfirine bil-ashar. Zadnju osobinu koju spominje, bogobojazni kojima će Allah subhanahu wa ta'ala podariti džennetske bahšće. Džennetske bahšće, dženneti se zovu dženneti, zato što su prepuni krošnja tih stabala koji prekrivaju te bahšće. Pa zbog toga se džennet zove džennetom koji je prekriven, skriven od tih stabala. Džennetske bašće kroz koje rijeke teku ispod tih stabala, ne ispod zemlje. Ako bi teklo ispod zemlje, koja fajda? Ne, ispod stabala. Kao što stoji u tefsirima kod imama Taberija i kod Ibn Kajima u njegovoj Nuniji, da dakle nema korite, te rijeke nemaju korite. Rijeke od meda, mlijeka, naustajale vode od vina, nemaju korita, već teku onako. Pa vjernik može dakle da usmjeri sebi rijeku pored svoje bašće, pored svoje kuće, pored svog šatora, ako Bog da, od bisera, može da usmjerava. Daće takve, jeli, nagrade za bogobojazne robove, jeli, pa će im dati raznovrsne plodove. Kad god im se, kao što stoji u suri Al-Bakare, kad god im se dadne neki plod, juče jeli, malo prije jeli,
jeli, da uzmemo to neko dunjansko vrijeme, prije pola sahata, jeli, pa kada im se da ista boja, isti oblik nekog ploda, misliće, jeli smo to malo prije, to je ono što smo malo prije jeli. Ne, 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 bit će ista boja, bit će isti izgled, međutim, kada probaju, potpuno, potpuno drugačije. Jeli, kad god im se bude dao plod, pa će im također kao uživanje Allah subhanahu wa ta'ala dati čiste žene, dakle u svojoj spoljašnjosti i u svojoj unutrašnjosti. Te žene neće imati hajza, neće imati nifasa, neće imati istihade, niti će dakle imati u sebi zlobe, zavisti, mržnje, neće željeti nekog drugog čovjeka osim dakle onog njenog čovjeka. Pa Allah subhanahu wa ta'ala u suri Alu Imran, nakon što je spomenuo uživanje jelu, piću i ženama, uživanje tijela, kaže na kraju, spominje ono u čemu je uživanje srca. Waridvanu min Allah. I zadovoljstvo Allah. I zadovoljstvo Allah. To će Allah subhanahu wa ta'ala dati bogobojaznim robovima. Pa nakon toga spominje osobine bogobojaznih robova i kaže na kraju walmustagfirine bil ashar. Pogledajte ovo. Walmustagfirine bil ashar. I koji u pratskoj zori traže oprosta. Noću, čitavu noć čine ibadet, klanjaju noći namaz i traže oprosta. Ha? Nema se oholit. Čitavu noć proveo u ibadetu, mašallah, tebarakallah. Klanjam, proučio pola mushafa, pola Kur'ana, proučio na noćnom namazu. Ne, ne, traži oprosta. Traži, traži, jeli, oprosta. Pa zbog toga i dikr je naređen i propisan da se čini posle farda. Dakle, poslije ovog značajnog ibadeta, velike obaveze koju vjernik ne smije izostavljati, pa ukoliko se desi naks, ukoliko se desi manjkavost u dakle tom obaveznom namazu, onda da se čini zikr poslije fard namaza da se upotpune te manjkavosti. Dakle, pa ashabi su željeli kada Allahov poslanik alejhiselam preda selam, prvo koga će ugledati, ugledat će njih na desnoj strani, ili kada dakle preda selam, završi sa fardom u potpunosti, kada se okrene, jeli, i zikri, okrenje se prema desnoj strani da prvo vidi njih. Dakle, to je bila želja ashaba, to su oni željeli, to je bila njihova želja, međutim, ništa od Allahovog poslanika, alihi salatu sam, nije vjerodostojno preneseno da treba, dakle, da treba žuriti ka desnoj strani. Ka desnoj strani Allah subhanahu wa ta'ala najbolje zna. Poneki, dakle, ovaj postupak ashaba, iako je njih bila nekolicina, komentarišu i dokazuju da je to sunnet. Da je to dakle propisano, da je to bolje, zbog toga kažu što je Allahov poslanik alejhiselam gledao kako oni žure, Bera ibn Adi, Abdullah ibn Amr, kako žure na desnu stranu, pa je šutio. Kažu odobravao. Međutim, nekolicina, to je bila nekolicina, da su svi otišli, ko bi ostao na lijevoj strani. Jel? Pa poneki islamski učenjaci na osnovu ovih predanja ashaba, tih ashaba koji su željeli, poput Ibn Huzejme, učenjaka Ibn Huzejme u svome sahihu, naslovio je poglavlje, poglavlje o poželjnosti klanjanja muktedije na desnoj strani safa. Međutim, dakle, kao što vidite, dakle, ova predanja ashaba nisu jasna, niti mogu dakle uzeti propis, jeli, sunneta, jer nisu svi to radili. Vama je poznato, govorili smo ovdje jedan put, kada ashabi nešto govore, kada ashabi nešto prenose, kada se njihove riječi, njihovi postupci uzimaju za propisa, kada ne. Nema smetnje da desna strana safa bude duža od lijeve ili lijeva od desne. Što se tiče hadisa Ebu Hurere radijallahu ta'ala, koga bilježi Ebu Davud svome sunenu, wasitu el imam, nek vam imam bude u sredini, dakle taj hadis je slab. U hadisu se, u lancu prenoslaca se nalaze dvojica prenosioca koji su međhul, nepoznati. Ali treba napomenuti da drugi saf ne otpočinje sve dok se ne upotpuni prvi saf. Drugi saf ne otpočinje sve dok se ne upotpuni prvi saf. Među pojedinim učenjacima, iako iz prethodnog možda nema smisla ni govoriti, ni spominjati, postoji razilaženje kod pojedinih učenjaka, hanbelijskih učenjaka, da li je desna strana drugog safa bolja od lijeve strane prvog safa. Jeli, kad se dokaže da nema razlike u prvom safu između desne i lijeve strane, onda nema potrebe govoriti o drugom, trećem safu, a pogotovo kad su nam jasne riječi vjerodostojno prenesene od Allahovog poslanika alejhi selam da su najbolji safovi prvi safovi. Najbolji saf je prvi saf. Je li tako? I ima Malik alejhi rahmetullah je bio stava da ništa vjerodostojno od vrednovanju desne strane safa ne prenosi se od Allahovog poslanika alejhi salatu selam i da je najbolje približiti se imamu. Onaj koji dođe ranije u mesdžid, makar i ne klanjao u prvom safu, bolji od onoga koji okasni, dođe zadnji pa korača preko ljudskih glava, vratova, probija se i dođe do prvog safa. Onaj koji je došao rano, pa zbog ovog ili onog razloga odvojio se, ne znam, dole u ugao da uči Kur'an,
pronašao smiraj, nije sjeo u prvom safu i saf je uspostavljen i ne može da pronađe više mjesto u prvom safu, bolji od onoga koji dođe kasnije, pa korača, jeli, traži prostora, korača preko ljudskih ramena i vratova i dođe do prvog safa. Također, oni koji kožicu stave u prvi saf, zabilježe Mujo Mujić, ne smije niko sjest na njegovo mjesto, onaj čovjek koji dođe prije njega i ne bude klanjao u prvom safu, bolje je dakle od ovoga čovjeka koji je obilježio svoje mjesto i niko ne smije i on može komotno da okasni, da dođe kasnije, jeli, i da, jeli, sjedne, njegovo mjesto ga čeka. Kao što vam je poznato, oni koji su prisustvovali tafsiru ovdje, kod riječi Allaha dželle dželalu, وَمَنْ أَضْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ أَنْ يُذْكَرَ فِيهَ اسْمُهُ. A ima li nekoga, da ima li većeg zulumčara, nasilnika od onoga koji spriječava da se u Allahovim mesdžidima, kućama spominje Allahovo ime? Pa islamski učenjaci spominju dakle i ovog čovjeka, da se ove riječi odnose i na ovog čovjeka. Onaj koji zabilježi i na takav način ne dozvoljava da se na tom mjestu u Allahovom mesdžidu spominje Allah. Niko ne smije sjest na to njegovo mjesto i slaviti, zikriti, veličati, spominjati Allaha subhanahu wa ta'ala, pa ga mufesiri, dakle, uvrštavaju, spominju kada komentarišu ove riječi. Svakako, onaj koji porani, sjede na u prvi saf, dakle, što je bliže imamu, takav je najbolji, njegov postupak je najbolji. Važnost nijeta i propis njegovog glasnog izgovaranja, obaveza je donijeti nijet za namaz. Zbog općenitih riječi Allahov poslanika alejhi salatu vesselam, innema el amalu bin nijat, doista ili samo sva djela, el amal, sva djela, el za istigrak, za sveobuhvatnost, sva djela su samo su dakle prema nijetu, prema namjerama. Doista sva djela se vrednuju samo prema nijetu. Wa innema li kulli imrin ma nawa, i doista svaki čovjek će dobiti kod Allaha subhanahu wa ta'ala samo ono što je nanijetio. Samo ono što je nanijetio radi njega, dobit će kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Ono što ne bude radi njega, kaže Jalla Jalal, taraktuhu wa širkahu. Ostavljam i njega i ono djelo u kojem je prepisao meni nekoga. Zbog čega je to djelo uradio, jeli, radi nekoga drugog. Allah subhanahu wa ta'ala kaže, ostavljam i njega i njegovo djelo. Dakle, Allah subhanahu wa ta'ala prima samo ono što se nanijeti radi njega. A ovako veličanstveni ibadet, najveći ibadet nakon šehadeta, i te kako dakle obavezan je nijet za njega. Mjesto nijeta je u srcu. Mjesto nijeta je u srcu. I zbog toga se nijet zove nijetom. Mjesto nijeta je u srcu i zbog toga se nijet zove nijetom. Jer riječ nijet dolazi od riječi ennava. Riječ nijet dolazi od riječi ennava. Ennava, ennava je riječ koja označava košpicu u datuli. Pa kako se košpica nalazi u sredini datule, u sredini hurme, tako isto i srce koje se nalazi u sredini čovjeka, unutrašnjosti čovjeka, mjesto nijeta je tu, u srcu. Kao što se ova ennava nalazi u sredini datule, isto tako nijet se nalazi u srcu koji je u sredini unutrašnjosti čovjeka. Ukoliko se iskaže na jeziku, onda više niti ima značenje nijeta, niti se zove nijet. Više se niti se zove nijet, jer je izašao dakle iz svoga mjesta, niti dakle ima značenje nijeta. Pa stoga dakle nije propisano izgovaranje nijeta na glas, naprotiv dakle to je novina u vjeri. Novina u vjeri novotarija i ništa vjerodostojno od Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, njegovih ashaba, tabiina, jeli tabi tabiina, ne prenosi se po ovom pitanju izgovaranja nijeta na glas. Što se tiče četvorice imama, ne prenosi se ništa od Ebu Hanife, Malika, Ahmeda, ništa vjerodostojno. Izuzev imama Šafije. Od imama Šafije alihi rahmetullah se spomnije da je nijetio dakle jezikom, da je donosio nijet za jezik. Međutim, kada se ne zauzima propis na osnovu riječi ashaba, onda dakle oni koji su došli za njih, imam Šafija alejhi rahmetullah, kada je rođen? Početku 3. stoljeća, hidžretskog stoljeća. Dakle, min babi evla, ne mogu se njegove riječi uzeti za dokaz, već je dakle njemu potreban dokaz da on dokaže svoj stav sa dokazom. Pa se prenosi dakle u njegovom vrijednom dijelu El-Um,
da kaže uistinu namaz nije poput posta i zekata, pa se u namazu propisuje zikrullah, spominjanje Allaha. Pa kažu njegovi sljedbenici, njegovi učenici, budući da je napravio razliku između posta i zekata, u postu i zekatu nema govora, čovjek ne govori ništa dok posti, dakle nije potrebno nešto vezano za post. Kažu, na takav način ukazuje Imam Šafija da je potrebno izgovoriti nijet za namaz. Drugi njegovi učenici kažu, ne, šejh Imam Šafija nije mislio na to, već je dakle ovdje mislio na početni tekbir. Allahu ekber. I dakle ovo drugo mišljenje bi bilo prihvatljivije, jel tako? Da, dakle napravi se razlika između posta i zekata i namaza na drugoj strani sa početnim tekbirom, jeli Allahu ekber. Dakle, ovo zasigurno je prihvatljivije mišljenje da se vjerodostojno, kao što je sunce u zenitu, ne prenose riječi, dakle, od njega, kako bilježi Ibn al-Mukri u svome dijelu Al-Mu'đam, od Ibn Huzejme, od Rabije, od Šafije, da bi Imam Šafija, kada bi htio da otpočne namaz, govorio Bismillah, muwajjihan li bejtillah, muaddijan li fardillah, Allahu ekber. A takav način Imam Šafij, alihi rahmetullah, je donosio nijet, dakle, u prijevodu, u ime Allaha, okrećući se prema Bejtullahu, ispunjavajući Allahovu obavezu ili obavezu prema Allahu, Allahu ekber. Isto predanje zabilježio Imam Subki u svome dijelu Tabakatu Šafijija. Međutim, dakle, ništa vjerodostojno da Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam, se ne prenosi i zbog toga, dakle, ovaj postupak imama Šafije, tražit ćemo opravdanje na lijep, poštiv način, međutim, za njegovim postupkom nećemo se povesti. Kada, dakle, čovjek stane u saf, bio on imam, bio džematlija, bio on sam pojedinac koji klanja, dakle, kod kuće, potrebno je da se okrene prema kibli. Da se okrene prema kibli. U fard namazu i u nafili namazu, dakle, sunnetu. Kako u fardu, tako i u sunnetu. Dakle, čovjek koji je u mesdžidu ili imam, ili muktedija, musallija, ili, dakle, klanja sam kod kuće. Dakle, kod kuće. Iz ovoga se izdvaja samo onaj koji je na putovanju. Samo onaj koji je na putovanju nema mogućnosti da zaustavi prevozno sredstvo, putuje avionom, pa će kod fard namaza, kod donošenja početnog tekbira, nastojati da se okrene prema kibli prilikom donošenja početnog tekbira. Nije taj početnog tekbira. Kod fard namaza nastojaće kada donosi početni tekbir da bude okrenut prema kibli. A nakon toga, kada stupi u namaz, ukoliko se prevozno sredstvo okrene od kible, jeli, to ako Bog da neće uticati na ispravnost njegovog namaza. I ovo je slučaj samo sa fard namazom, dok dakle kod nafile, kod sunnet namaza, nije potreba okretati se prema kibli prilikom otpočinjanja te nafile ili tog sunnet namaza. Pojedini islamski učenjaci, kao što imam Ahmed i Abu Thawr, zastupali su mišljenje da je to potrebno i kod nafile, dokazujući hadisom Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam da kada bi bio na putovanju i htio da klanja na filu dobrovoljni namaz, okrenio bi svoju jahalicu prema kibli, donio početni tekbir, a zatim nije vodio računa kuda će se jahalica, kuda će se dakle deva okrenuti. Međutim, dakle, ovaj hadis je slabi, ne može se ovaj propis kada su u pitanju na file i dobrovoljni namazi donijeti na slabom hadisu. I većina islamskih učenjaka je stanovišta da, dakle, to nije potrebno kod nafile namaza. Što se tiče klanjanja nafile namaza u prevoznom sredstvu, isti je propis i kod putovanja na kojem se namaz krati i kod putovanja na kojem se namaz ne krati. Dakle, ukoliko nema mogućnosti, a postoji bojazan da će namaz proći, dakle, klanja se u takvom stanju. Isti je propis i za muškarca i za ženu. Nema nikakve razlike među njima. Ukoliko se čovjek okreni, dakle čovjek koji je kod kuće ili imam ili džematlija u mesdžidu, ukoliko se okrene malo od kible, desno ili lijevo, nema nikakve smetnje u tome. Ukoliko je udaljen od Kabe, nije dakle od Mekellija, nije od ljudi koji klanjaju haramu, mesdžidul haramu, već dakle mi koji smo daleko od Kabe, ukoliko bi čovjek promašio kiblu, na jednu ili drugu stranu, nema nikakve smetnje. Zbog riječi koje su prihvaćene općenito, ma bejnel mešriki vol magribi qibletun, qibla je sve između istoka i zapada.
Kibla je sve između istoka i zapada. Muhaddisi se spore, razilaze da li su ovo riječi Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam ili nekoga od njegovih ashaba. Ispravno mišljenje je da je to govor ashaba, ne Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Pa kažu ili Abdullah ibn Omera ili njegovog babe Omera ibn al-Khattaba radijallahu ta'ala anhum. U svakom slučaju nije potrebno ni istraživati jesu li ove riječi vjerodostojno prenesene od Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam ili njegovih ashaba, jer tražiti od ljudi da se okrenu maksimalno prema Kabi je otežavajuće i otežavanje ljudima. A naša vjera islam, šerijat nije došao sa tegobama, sa otežavanjem. Zato se od nas koji smo daleko od Kabe, daleko od Mekke, traži da se okrenemo prema u pravcu gdje se jeli nalazi Mekka, gdje se nalazi Kaba. A tražiti, cjepidlačiti, jeli, ispitivati, mjeriti vazda, ponavljati mjerenje nekoliko puta, pa ukoliko je mesdžid malo i zakrenut, rušiti mesdžid, samo zbog toga je pretjerivanje u vjeri i otežavanje ljudima. Jeli. Imam Ahmed Alihi Rahmetullah kod ovih riječi koje su prenesene od ashaba, kaže ove riječi se odnose na sve zemlje, tako da onaj koji klanja između istoka i zapada, njegov namaz je ispravan, s tim da je bolje, dakle, pronaći sredinu u tome ako može se. Također je rekao ovo se odnosi na sve zemlje izuzev Mekke, dakle kod Kabe, pa onaj koji se okrene, koji klanja, Kaba se nalazi ispred njega pa se okrene malo lijevo ili desno, taj se okrenuo od kible. Jer dakle vidi Kabu potpuno dakle ispred sebe, ukoliko bi se okrenuo lijevo ili desno, okrenuo bi se od kible. Početni tekbir i propisi vezani za njega. Kao što vam je poznato, početni tekbir, tekbiratul ihram, Allahu akbar, je jedan od ruknova namaza. Jedan od ruknova namaza. Ukoliko izostane, namaz nije ispravan. Čovjek nije ni stupio u namaz. Jeli? I pri njemu se podižu ruke prilikom tekbira i izgovara se Allahu akbar. Podižu se ruke kao što će biti govora ako Bog da poslije, ili u visini ramena, ili u visini resica ušiju, s tim da se ne dodiruju, dakle, nema ništa vjerodostojno o dodirivanju, ili, dakle, pored ušiju, visini, dakle, pored ušiju. To je vjerodostojno preneseno. Ostalo, je li ne? Ukoliko bi kod početnog tekbira izgovorio druge riječi kojima se veliča slavi Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu ekber, Allah je najveći. Ukoliko bi čovjek izgovorio druge riječi takvog značenja, da li može otpočeti namaz na takav način? Da kaže Allahu al-a'zam. Ne. Dakle, praksa Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam je bila na ovim riječima. Ustrajavao je, a rekao je sallu kema ra'aytumuni usalli. Klanjajte onako kao što ste mene vidjeli da klanjam. I nikoga nije vidio, niti čuo da je izgovorio neke druge riječi mimo riječi Allahu ekber. Tako dakle da je većina islamskih učenjaka, maltene svi, izuzev Abu Hanife alejhi rahmetullah i njegovih sljedbenika, jeli, na stanovištu da se ne može sa drugim riječima otpočeti namaz izuzev riječi Allahu Ekber. Ebu Hanife alihi rahmetullah i njegovi učenici smatrali su da se može otpočeti sa bilo kojim drugim riječima kojima se slavi i veliča Allah subhanahu wa ta'ala. I čini mi se da je bilo govora, budući da se ovaj tekbir naziva takbiratul ihram, tekbir kod kojeg postaje sve zabranjeno što je prije njega bilo dozvoljeno. Tekbiratul ihram, kod kojeg, dakle, tekbira postaje sve zabranjeno što je prije njega bilo dozvoljeno. Dakle, nema jela, nema pića, nema razgovora, nema smijanja. Kada čovjek donese početni tekbir, stupi u namaz, prestaje, dakle, sve ono čime se bavio prije toga. Zbog toga, dakle, jeli, ne bi trebao čovjek da čini neke pokrete, jeli, ili grimase, kao koje je činio prije toga. Dakle, trebao bi da izbjegava maksimalno. Što se tiče nazivanja selama, odvraćana selama dok je čovjek u namazu, postoji iđma islamskih učenjaka da nije dozvoljeno odvratiti na selam riječima. Da nije dozvoljeno odvratiti dok je čovjek u namazu, neko vam nazove selam, nije vam dozvoljeno odvratiti na selam riječima. Oko išareta rukom, i na taj način odvraćanja selama razilaze se islamski učinjaci. Je li dozvoljeno, nije dozvoljeno, treba li činiti ili ne treba činiti. Kao što Ibn Betal, dakle, prenosi iđma, da se na selam ne odvraća riječima u toku namaza. Najvjerodostojnije što se prenosi po pitanju odvraćanja selama i šaretom jeste hadis
zabilježen kod imama Muslima od Džabira radijallahu ta'ala da je rekao Allahu poslanik alejhi salatu vesselam me poslao radi nekog posla, radi neke potrebe. Pa kada sam se vratio, našao sam ga u namazu. Klanjao je, nazvao sam mu selam dok je on bio u namazu pa mi je išaretio rukom. A nakon toga kada je predao selam rekao je inneke selemte anifen wa ana usalli, ti si malo prije mi nazvao selam a ja sam klanjao. Hadis bilježi imam Buharija, ali bez išareta. Tirmizi Ebu Daud Nesaija bilježi od Suhejba da je rekao prošao sam pored Allahov poslanika alihi salatu wasalam pa sam ga poselamio, a on mi je uzvratio išaretom. Tirmizi također bilježi od Ibnu Omera da je upitao Bilala radijallahu talan kako je vjerovjesnik Muhammed alihi salatu samo odvraćao na selam onima koji bi ga selamili, a bio je u namazu, pa je Bilal rekao išaretio bi rukom. Dakle, odvraćao bi rukom. Imam Tirmizi za oba ova predanja koja je zabilježio u svome vrijednom dijelu Al-Ilal, pod brojem 79, kaže oba dva hadisa su vjerodostojna. Međutim, bolje je kada ulazimo među klanjače, ulazimo dakle u sobu, klanjaju, ili u mesčid, svi ljudi klanjaju, da ne nazivamo selam. Da ne nazivamo selam. Džabir, radijallahu ta'ala, koji prenosi onaj hadis zabilježen kod imama Muslima, najvjerodostojnije što se prenosi o odvraćanju na selam i šaretom, kaže, kada bih ušao među ljude dok klanjaju, ja im ne bih nazivao selam. Dakle, on prenosi hadis o dozvoljenosti, dakle, odvraćanja na selam i šaratom, i on kaže, kada bih ulazio među ljude dok klanjaju, ja im ne bih nazivao selam. I kaže Imam Ahmed, alihi rahmetullah, smatram da ne trebaš nazivati selam, niti tebi neko drugi da naziva selam. Ako ti neko bude nazvao selam, ne poznaje, dakle, da je bolje izostaviti to, ostaviti, neko ti nazove selam, onda nema smetnje, dakle, da odvratiš išaretom. Međutim, ti koji si upoznat sa ovim propisom, je li bolje, dakle, da ne nazivaš selam ljudima dok klanjaju. Ebu Hanife, alihi rahmetullah, je bio mišljenja da nije dozvoljeno odvratiti na selam niti riječima, niti išaretom, je li sve dok se namaz završi, kada se namaz završi, onda mu, dakle, odvrati na selam. Inša Allah, htjela, staćemo ovdje, pa ćemo ako Bog da budući da je vrijeme isteklo. Allah, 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 Allah. فأقر الرسل فضلا وعلا عمن بلغ من أمته فأقر الرسل فضلا وعلا عمن بلغ من أمته الله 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 الله, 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 الله